Dobroveče u drugom dnevniku Radio Televizije Tuzlanskog kantona. U najavi pogledajte naše večerašnje teme. U cijeloj BiH vozači imaju probleme. Nove snježne padavine najavljene za sutra na večer. Rad uprave policije MUP-a Tuzlanskog kantona u protekloj godini ocjenjen odličnim. Uvođenje kvota na čelik negativno bi se odrazilo na BiH ekonomiju. Zasjedala općinska vijeća u Kalesi i Doboj Istoku. Udruženje pčelara Tuzla obilježilo 115 godina rada, istaknute mogućnosti koje imaju pčelari u BiH. Majci i njenom bolesnom sinu iz Memića kod Kalesi je potrebna pomoć da prežive. Sutra ujutro magla i niski oblaci, u ostatku dana malo do umjereno oblačno i sunčano. Snijeg koji od petka pada u cijeloj Bosni i Hercegovini danas se samo na kratko zaustavio. Bila je to prilika za preduzeća koje održavaju puteve da detaljnije čiste ceste, ali i da se pripreme za sutra navečer kada meteorolozi najavljuju nove, obilnije snježne padavine. Snijeg koji je padao jučer i sinoć stvorio je probleme u saobraćaju, otežavajući kretanje na brojnim dionicama. Na putu Olovo-Kladanj bio je zabranjen promet za teretna vozila. U općini Kladanj i dalje je na snazi stanje prirodne nesreće koje je proglašeno prije dvije sedmice. Znate da općina Kladanj je jedna od najvećih općina Tuzlanskog kantona, znači razvučena je po pitanju puteva, a lokalna zajednica nema neki znatan budžet da pokrije te troškove održavanja puteva. I oni su se obraćali nama, kantonalna uprava, odnosno vladi kantona i višim instancama vlasti. U općini Kalesija nisu zadovoljni održavanjem magistralnog puta Tuzla-Zvornik. Ja sam sinoć od Kalesije do Tuzle putovao 2 sata. Jutro sam nešto kraći, ali mogu da kažem da zaista nema nikakve pozornosti, nema nikakvog organizovanog rada. Neprohodni putevi poseban su problem za privrednike, ističe Đafić. Pa znate, ako očekujete repromaterijal i ako imate na linijama proces proizvodnje i kasnije vam repromaterijal, da ćete doći sigurno u jednu nezavidnu situaciju prema daljnjem kupcu. To se dešava i meni, a dešava se i ostalim privrednicima, pogotovo izvoznim firmama. Prema prognozama objavljenim za Zapadni Balkan, jak ciklon će od noći sa nedjelje na ponedjeljak i u ponedjeljak donijeti obilne padavine. U nizinama uglavnom kiša i pljuskovi sa grmljavinom, a na većim nadmorskim visinama iznad 1000 metara će biti snijega. Zbog toga se i dalje savjetuje oprez vozačima uz napomenu da će saobraćajna policija isključivati vozila koja ne posjeduju odgovarajuću zimsku opremu. Rad direktora uprave policije Tuzlanskog kantona u prošloj godini bio je odličan. Ocjena je ovo Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona i Nezavisnog odbora, koji tvrde da su ispunjeni svi strateški ciljevi. Jedan od planova u narednom periodu je poboljšanje sigurnosti. U izgledu je i novo opremanje policijskih snaga, te jača borba protiv korupcije i privrednog kriminala u Tuzlanskom kantonu. U Tuzlanskom kantonu nešto manje od proteklih godinu dana smanjen je broj krivičnih djela, narušavanja javnog reda i mira, ali i broj smrtno stradalih osoba u saobraćajnim nezgodama, čiji je broj s druge strane porastao. Međutim, smanjen je broj osoba koje su dobile lakše ili teže tjelesne povrede. Sigurnosna situacija je bila zadovoljavajuća, navode iz MUP-a Tuzlanskog kantona, te se naglašava da će se nastaviti preventivne i represivne mjere kako bi se smanjio broj nezgoda ali i drugih prekršaja. Ukupno je zabilježeno 5,3% manje krivičnih djela, a kantonalna vlada prije nekoliko dana donijela je odluku kojom je ocijenila rad direktora uprave policije odličnim. Direktor uprave policije Korman Dževat ispunio sve strateške i programske ciljeve Ministarstva unutrašnjih poslova i pokazuje jednu odlučnost unapređenja rada uprave policije i u narednom periodu. Naravno, ono što je značajno i za nas i za sve građane Tuzlanskog kantona, da u ovom ocijenjenom periodu da smo imali bolje rezultate u određenom dijelu nego što je to bilo u 2017. Cilj je unaprijediti sigurnosnu situaciju u Tuzlanskom kantonu te bolje opremiti policiju radi dobrih i kvalitetnijih rezultata u borbi protiv kriminala. Ja moram da istaknem da to nije ocjena samo direktora uprave, da je to ocjena cjelokupnog menadžmenta policije MUP-a Tuzlanskog kantona i svih onih policijskih službenika koji su u svom radu dali maksimum i uzeli učešća
kako bi stanje sigurnosti na području Tuzlanskog kantona bilo na ovom nivou na kojem se nalazi. Ja moram da kažem da u 2018. godini da je stanje sigurnosti dosta povoljno. No, nekoliko je glavnih zadataka na koje će se posebna pažnja usmjeriti ove godine. Tu prije svega mislim na organizovani kriminal, naročito kad je u pitanju borba protiv zloupotrebe opojnih droga, borba protiv privrednog kriminala i korupcije, prije svega u vlastitim redovima, stvaranje potrebnih uslova za borbu protiv imovinskih delikata, jer imovinski delikti pogađaju najšire slojeve naše zajednice i u ukupnom broju krivičnih djela oni zauzimaju najveći procenat. Nastavljaju se aktivnosti iz 2018. godine prema kojima nakon usvajanja budžeta za ovu godinu uprava policije treba postati samostalna budžetska organizacija za što su stvorene i zakonske pretpostavke. U toku je izrada izmjena pravilnika o unutrašnjoj organizaciji koje podrazumijevaju stvaranje novih organizacionih jedinica, a koje trebaju doprinijeti boljoj sigurnosnoj situaciji i kvalitetnijem radu policije. Uvođenje kvota na čelik i aluminij moglo bi uzrokovati probleme proizvođačima u Bosni i Hercegovini. Predstavnici udruženja poslodavaca Tuzlanskog kantona i firme čija je djelatnost vezana za čelik smatraju da je na potezu Vijeće ministara BiH koje treba pregovarati sa članovima Europske komisije. Podsjećamo, Europska unija uvela je kvote na čelik i aluminij kao odgovor na carine koje su ranije njima uvele Sjedinjene Američke Države. Još se ne zna koliko bi kvote mogle iznositi. Uvođenje kvota na čelik negativno bi se odrazilo na BiH ekonomiju, a najviše na poslovanje preduzeća čija je to primarna djelatnost. Smanjena bi bila proizvodnja, što bi direktno utjecalo na poslovanje i očuvanje radnih mjesta. Svi oni drugi mali igrači, ja bih tako rekao, bi bili u zaista podređenom položaju jer ne bi mogli iz ove proizvode izvoziti slobodno, kako je to predviđeno sporazumom o stabilizaciji i pridruživanju, nego bi se na izvoz čelika u zemlje Europske unije morala plaćati carina od 25%. S obzirom na ranije potpisani sporazum o stabilizaciji i pridruživanju između Europske unije i Bosne i Hercegovine, članovi Vijeća ministara BiH u martu bi trebali održati sastanak s predstavnicima Unije i zatražiti da naša zemlja bude izuzeta iz procesa uvođenja novih kvota na uvoz čelika, navodi Kareć. Carine se plaćaju prilikom uvoza. Znači, sadašnji izvoz iz Bosne i Hercegovine čelika i aluminija u zemlje Europske unije, s obzirom da imamo sporazum koji tretira slobodnu trgovinu, ne plaćaju. Znači, uvoznici u te zemlje u Europske unije ne plaćaju carinu u tom kapacitetu, kakav je to inače predviđeno ako bi se kvote ispunile i preko tog te količine izvozila. Jedna od firmi koja se bavi uvozom i preradom čelika je Unistok Alesija. Godišnje uvezu oko 8000 tona čelika iz zemalja koje nisu članice Europske unije, a konačan proizvod izvoze u zemlje Unije. Zaista očekujemo sa velikim interesovanjem ove mjere. Da li će biti promjena, nadamo se da neće biti takvih promjena koje će uticati na naš proizvod. Određene mjere su u ovoj oblasti već uvedene i na snazi u Europskoj uniji i tiču se direktnog uvoza čeličnih šipki i limova profila iz takozvanih trećih zemalja, znači Rusije, Turske, Koreje, u zemlje Europske unije. Bosna i Hercegovina već ima dugo godina preferencijalni status kada je u pitanju izvoza u Europsku uniju i mi vjerujemo da će to ostati i u buduće. Kaže da su kvote definisane za određene vrste proizvoda od čelika, te da nisu iste za sve zemlje uvoznice. U tim kvotama postoje brojevi koji određuju proizvode koje mi uvozimo i prerađujemo, ali je ono što radi Unistok, dakle vrsta prerade, uvijek omogućavala da dobijamo tarifni broj koji dalje nije sprečavao taj izvoz. Međutim, iz prošlosti znamo da je Evropska unija, kada je to zaista htjela da zaštiti iz određenih razloga svoje tržište, također prepoznavala i te neke obilazne puteve i ukoliko je željela da interveniše, da i u tom domenu sebe zaštiti, da su to i činili. Evropska unija trebala bi konačan tekst prijedloga o konačnim kvotama za uvoz čelika u zemlje Evropske unije objaviti početkom februara.
U nastavku dnevnika, zasjedala općinska vijeća u Kalesi i Doboistoku. Udruženje pčelara Tuzla obilježilo 115 godina rada, istaknute mogućnosti koje imaju pčelari u BiH. Majci i njenom bolesnom sinu iz Memića kod Kalesi je potrebna pomoć da prežive. Sutra ujutro magla i niski oblaci, u ostatku dana malo da umjereno oblačno i sunčano. Zasjedalo je općinsko vijeće Kalesija. Vijećnici nisu usvojili odluku o izboru članova vijeća mjesnih zajednica. Također odbijena je inicijativa vijećnika Damira Husića za revizijom diploma uposlenih u općinskim organima uprave te preduzećima čiji je osnivač općina Kalesija. Samostalni vijećnik Damir Husić tražio je da služba za opću upravu i društvene djelatnosti općine Kalesija u saradnji sa direktorima javnih ustanova i preduzeća pokrene postupak revizije diploma uposlenih u općinskom organu uprave, općinskim institucijama, agencijama, javnim ustanovama i javnim preduzećima čiji je osnivač općina Kalesija. Revizijom diploma bili bi obuhvaćeni imenovani dužnosnici, izabrani zvaničnici, državni službenici, namještenici i radnici koji su u radnom odnosu u ovim institucijama. Inicijativa nije dobila podršku, te do postupka revizije diploma u Kalesiji neće doći. Vijećnici su usvojili izvještaj o radu općinskog vijeća za prošlu godinu, tokom koje je održano 11 redovnih i 2 tematske sjednice općinskog vijeća. Gdje su usvojene sve neophodne odluke koje su omogućile kvalitetan rad kako općinskog načelnika, tako i općinskih službi, ali i druge teme koje se tiču poboljšanja opšteg života i opšteg standarda građana. Usvojen je i program rada Sportskog saveza općine Kalesija za prošlu godinu, kao i plan rada za ovu. Konstatovano je da je u protekle 3 godine u razvoj sporta uloženo dodatnih 50.000 konvertibilnih maraka. Na taj način omogućavamo kvalitetni rad sportskih kolektiva udruženja, a samim tim i doprinosimo, znači, poboljšanju života naše, odnosno standarda naše omladine i djece. Prošle je godine usvojena i strategija lokalnog razvoja općine Kalesija za narednih 10 godina. Na današnjoj sjednici razmatran je izvještaj o realizaciji projekata predviđenih strategijom, koja prije svega sadrži ciljeve poboljšanja infrastrukturnog razvoja, kao i uslova života građana Kalesije. Održana je sjednica općinskog vijeća Doboistok. Između ostalih, prihvaćena je odluka o obnovi raskrsnice sa semaforom u Klokotnici. Usvojen je i akcioni plan za djecu općine Doboistok za period od 2021. godine. Donesena su i 2 programa, i to o obilježavanju Dana neovisnosti Bosne i Hercegovine i Dana općine Doboistok. U Doboistoku i na 23. sjednici općinskog vijeća nastavljena je praksa brzih sjednica bez puno rasprave. Bez rasprave je prihvaćen zapisnik sa prošle sjednice i na dnevni red uvršten prijedlog akcionog plana za djecu općine Doboistok za period 2019-2021. godina. Od decembra mjeseca provedena je procedura prijavljivanja, odnosno kandidovanja za ova općinska priznanja, i komisija je provela davan prijedlog za dodjelu općinskih priznanja. Biće dodjeljivanje priznanja na svečanoj sjednici povodom dana općine i povodom dana brigadi. Sljedeća tačka koju trebamo napomenuti je razmatranje svoje prijedloga odluke o utvrđivanju javnog interesa za rekonstrukciju raskrsnice sa semaforizacijom Klokotnici, druga faza. Naime, ranije je urađena rekonstrukcija ove raskrsnice, ali to je samo jedna faza i pokazalo se da to nije funkcionalno. Sad je sve pripremljeno da se pređe u drugu fazu kako bi ova raskrsnica dobila svoju funkcionalnost. Treća tačka dnevnog reda je razmatranje izvještaja o realizaciji programa rada općinskog vijeća za Doboistok za 2018. godinu. Znači, ovdje smo mi dobili sažetak svih naših odluka i odluka koje smo donijeli u protekloj godini, ovaj saziv općinskog vijeća. I svakako imamo razmatranje plana programa aktivnosti za obilježavanje dana nezavisnosti BiH i dana općine koji je 10.
marta. I imali smo još jednu dodatnu tačku, prijedlog akcijnog plana za djecu općine Dobo Istok, koja je obuhvatila, znači, zajedno sa World Vision nevladnom organizacijom aktivnosti koje će pomoći u ovoj kategoriji stanovništva naše općine. Neke odluke usvojene na 23. sjednici općinskog vijeća uslov su za kvalitetan rad lokalne vlasti u Dobo Istoku i u 2019. godini. Posebno je značajna odluka o utvrđivanju javnog interesa raskrsnice u Klokotnici, jer je plan da se do kraja uredi ova raskrsnica koja je od velike važnosti za Dobo Istok, ali i za neke mjesne zajednice općine Gračanica. Udruženje pčelara Tuzla obilježilo je 115 godina rada i postojanja. Sa kolegama iz Bosne i Hercegovine i zemalja regije, ali i prijateljima udruženja, proslavili su ovaj važan jubilej, na kojem su između ostaloga istaknute mogućnosti koje imaju pčelari u Bosni i Hercegovini. Udruženje pčelara Tuzla tokom 115 godina rada bilježi samo dva kratka prekida tokom Drugog svjetskog rata te tokom 1992. godine, kada je počela agresija na Republiku Bosnu i Hercegovinu. Ponosni su na unapređenje proizvodnje meda, ali i na konstantnu edukaciju svojih članova koja je posebno važna posljednjih godina. Moram reći da je došlo do velikog povećanja broja članova, odnosno pčelara koji se bave pčelarstvom. Imamo i dosta onih manje do 20 košnica, a imamo i onih koji imaju 100, 200 i 300 košnica. Ovi sa velikim brojem pčelarstva, to i može biti osnovni biznis za život, za izdržavanje. Ovo udruženje ostvarilo je dobre kontakte sa ostalim udruženjima iz Tuzlanskog kantona i Bosne i Hercegovine. Posebno su ponosni na kontakte sa pčelarima iz regije, koji su između ostalih bili prisutni na današnjoj svečanosti. U rad udruženja uključeni su i profesori Ekonomskog i Tehnološkog fakulteta Univerziteta u Tuzli. Edukacija je uvijek dobre pčelarske prakse i pčelarske proizvodnje. A s druge strane, da ne govorimo o značaju meda i pčelnjih proizvoda kako ishrane domaćeg stanovništva, za zdravlje stanovništva ukupno, za ostvarivanje dodatnih prihoda, za stvaranje potencijala za izvoz, iako mi med još uvijek uvozimo, i evo za dopunu nekakvih prihoda i smanjenje siromaštva prije svega. Udruženje pčelara Tuzla ocjenjuje profesor Jašić najbolje organizovano udruženje koje aktivno radi na promociji kako pčelinjih proizvoda, tako i na mogućnostima koje pčelarstvo pruža. U naselju Memići nadomak Kalesije zabilježili smo priču o preživljavanju samohrane majke Aide i njenog sina Mehmeda. Majka zbog brige o djetetu ne može da radi. Pomoć humanih ljudi neophodna je ovoj porodici kako bi se izborili sa hladnom i dugom zimom. Sedmogodišnji Mehmed Osmić nema velike želje, dok njegovi vršnjaci maštaju o skupocjenim igračkama, novim mobitelima, slatkišima i putovanjima, Mehmedove želje su skromne. Kaže da je sretan, da voli svoje drugare. Ovaj dječak, prerano opterećen surovošću života, kada ga pitate šta želi, kratko odgovara. Da imamo drva i da imamo televizija da mogu gledati crtoni. Mehmed sa majkom Aidom stanuje u trošnoj, ali čistoj kući u kolektivnom centru u Memićima. Nemaju stalna primanja. Žive od pomoći drugih. Samohrana majka Aida, iako sposobna da radi, ne može naći stalan posao, jer nema nikog ko bi brinuo o njenom sinu, kojem je u trećem mjesecu života odstranjen desni bubreg. Pa zato što moj sin bolestan i zato što niko to ne razumije kad njemu dođe ta agresivnost. A njemu ostala radi operacije, kad izvadio bubreg, ostala mu ta agresivnost i ne dođe mu to non stop, ali kad mu dođe baš ono, ne može niko da se brine s njim se mene. Ovoj porodici potrebna je pomoć, ogrjev, hrana, odjeća. Svaka podrška u ovim hladnim danima dobro dođe, kaže Aida, koja se nada da će uskoro, kada Mehmed naraste, moći naći posao kako bi sa svojim sinom mogla dostojanstveno da živi. Sad evo zima, ne možem, teško mi, nemam drva, čumurec, što najviše bi volila, što oni rekao, ko može da mi pomogne u hrani, u ogrebu, u drvima, meni, mom sinu, a zadalje, eto, da ne pričam makar ono osnovno. Teška sudbina ljude natjera da traže pomoć, dodaje Aida, koja je brigu o svom djetetu stavila ispred svega ostalog. Mehmed je na tome zahvalan i uzvraća majci istom ljubavlju i toplinom.
Pratili ste dnevnik. U nastavku pogledajte informacije sa sportskih terena i vremensku prognozu. S vama smo ponovo sutra u našim informativnim emisijama. Srdačan pozdrav. Biram uvijek samo najbolje. U najkraćem roku uz Selton Geli i Selton micelarnu vodu riješite se bora, akne, strija, ožiljaka i staračkih pjega. Potražite u svim apotekama. Ove zime Dormeo grije i velike i male. Za najudobnije trenutke Dormeo Cozy Deka 4 u 1. Može biti jastuk, deka, prekrivač ili topli džep za noge. Izrađena od najfinijih materijala. Obradujte i svoje mališane sa jastukom u obliku medvjedića koji se pretvara u nježnu i toplu deku u tri najfinije boje. Nikada niste previše stari ili mladi za plišanog medu. Sakupljajte naljepnice u svim Bingo prodavnicama za najudobnije trenutke. Vaš Dormeo i Bingo. Reprezentacije Danske i Norveške igraće u finalu svjetskog prvenstva za rukometaše koji se održava u Njemačkoj i Danskoj. U prvom polufinalu Danska je neočekivano bez problema savladala branioca naslova selekciju Francuske sa 38-30. U drugom polufinalnom meču Norvežani su pobijedili Njemačku sa 31-25, pa će drugi put zaredom igrati finale svjetskog prvenstva. Skandinavsko finale Danska-Norveška igraće se sutra od 17:30 u Heringu, dok će od 14:30 snagi odmjeriti Njemačka i Francuska u meču za treće mjesto. Naomi Osaka, pobjednica je teniskog Grand Slam turnira Australian Open u Melbourneu. Japanka je u finalu pobjedila Čehinju Petru Kvitovu sa 7-6, 5-7, 6-4 i osvojila drugi Grand Slam naslov u nizu nakon pobjede na prošlogodišnjem US Openu. Pobjeda u Melbourneu 21-godišnjoj Osaki je donijela i prvo mjesto na WTA listi najboljih teniserki svijeta. U ovo doba prošle godine zauzimala je 72. mjesto. Finale u muškoj konkurenciji sutra igraju dva najbolja svjetska tenisera, prvo plasirani na ATP listi Novak Đoković i drugo plasirani Rafael Nadal. U Stolnoteniskom domu Kreka u Tuzli održane su kvalifikacije za seniorski top 8 turnir B grupe. Tenički organizator turnira je bio Stolnoteniski klub Kreka, a zbog vremenskih nepogoda na kvalifikacijama se nije pojavilo svih 30 prijavljenih seniora. Vremenske nepogode su utjecale na odziv igrača, znači od prijavljenih 30 igrača, 10 nije došlo, dva kluba nisu tu prisutna, znači Stolnoteniski klub Alađa i Željezničari Sarajeva nisu prisutni i Brka Stolnoteniski klub. Što se tiče naših igrača iz Stolnoteniskog kluba Kreka, moram istaći da su već 4, znači naše dva igrača u muškoj konkurenciji, Hanić, Mirza i Gutić, Edin su kvalifikovani za top i u ženskoj konkurenciji, Pazović, Amina i Lovrić, Erma su također u toku B, znači imamo 4 igrače i ja sam ti veoma zadovoljan i nadam se da će naši od mladi, znači ovdje učestvuju još 4 naša mlada igrača, izboriti jedan od tih plasmana u top B. 20 stolnotenisera se borilo za 4 mjesta koja vodi na top 8 B grupe. Na kraju su u tome uspjeli pobjednik ovih kvalifikacija Pavle Puzikača iz Prijedora, te Mostarce, drugoplasirani Nikola Jurić, te Sandro Soldo i Marko Ostojić koji su podijelili treće mjesto. Ovo je bio prvi turnir nakon zimske pauze, a narednog vikenda se nastavlja stolnoteniska premier liga Bosne i Hercegovine u obje konkurencije. Direktno sa farme uvijek svježe voće i povrće i još 30.000 artikala čeka vas u marketima i hipermarketima Bellamionix. Uz bogatu ponudu i izuzetno niske cijene Bellamionix svakodnevno nudi artikle dodatno snižene na akcijama. Bellamionix, mjesto gdje je kupac kralj. Svoju kožu biram uvijek samo najbolje. U najkraćem roku uz Selton Geli i Selton micelarnu vodu riješite se bora, akne, strija, ožiljaka i staračkih pjega. Potražite u svim apotekama.
Vremensku prognozu donosi vam Grgaprom Živinice. Danas je u našoj zemlji bilo pretežno oblačno. Sutra će jutro biti hladno sa mrazom, po kotlinama centralne i istočne Bosne sa maglom i niskim oblacima. U ostatku dana malo do umjereno oblačno i sunčano. Jutarnje temperature od minus 7 do minus 1, najviše dnevne od minus 1 do 5 stepeni Celzijusa. Sreća za svaki dom, a dodatna sreća su izuzetno kvalitetni drveni italijanski kreveti sa dušecima i trpezarijski stolovi i stolice. Nevjerovatno niske cijene dodatno su snižene, pa ne propustite ovu priliku. Pravac Grgaprom. Biometeorološka prognoza je nepovoljna. Poteškoće kod osjetljivih osoba moguće su zbog hladnog i tmurnog vremena tokom prijepodneva izraženije u Bosni. U drugom dijelu dana bit će malo ugodnije uz blagi porast temperatura i sunčane intervale. Preporučljivo je posvetiti pažnju odijevanju, osobito tokom jutarnjih sati. Zbog snijega koji je noćas padao u pojedinim predjelima Bosne i Hercegovine usporeno je saobraćanje. Ugaženog snijega ili leda na kolovozu ima na dionicama u višim planinskim predjelima. Na snazi su zimski uslovi vožnje, pa u skladu s tim, u slučaju obilnih snježnih padavina može doći do zabrane ili ograničenja saobraćaja za pojedine kategorije vozila. Policija će pojačati kontrole i isključivati saobraćaja vozila bez zimske opreme i preduzimati druge mjere u cilju stvaranja preduslova za sigurno saobraćanje. Apelujemo na vozače da voze maksimalno oprezno i da naput ne kreću bez zimske opreme. Zbog zimskih uslova za vožnju u Hrvatskoj obustavljen je saobraćaj za teretna vozila sa prikolicom i šlepere na graničnom prelazu Izačić. Zbog nestabilnosti mosta na graničnom prelazu Brčko Gunja obustavljen je saobraćaj za teretna motorna vozila i autobuse. Na ostalim graničnim prelazima zadržavanja nisu duža od 30 minuta. Na graničnom prelazu Bosanski Novi Dvor obustavljen je saobraćaj zbog radova u Hrvatskoj.